Na ovom prostoru istorijski poznato ili postoji srpski jezik, a većina od nas se školovala i zvanično pod nazivom srpsko-hrvatski jezik. Odjednom u ratnim zbivanjima nametnut je bosanski jezik. I on pokušava da oživi i da stekne pravo građanstva. Mnogi, čak i institucije, olako prihvataju priču o bosanskom jeziku. Nema bosanskog jezika. Ako je nešto bosansko, onda mora da u tom ima našu saglasnost. Ako smo mi dio Bosne. Evo usput, ja ne osporavam Bosnu i Hercegovinu u onome što je napisano i kako je projektovano u Dejtonskom sporazumu. Svaku Bosnu i Hercegovinu izvan toga ja osporavam i neće prihvatiti. Da li ću uspjeti u neprihvatanju, to nije važno. Ja sam kažem da ja neću to da prihvatim. I mnogi koji prate ovo što ja radim. Kroz nametanje jezika, bosanskog jezika, mi polako u Bosni i Hercegovini i nama dođu međunarodni prijatelji i kažu, pa što je problem? Svi pričate bosanskim jezikom. Ne pričam bosanskim jezikom. Ja pričam srpskim jezikom. Ako neko hoće Bosnu, onda Bosna se pita i nas. Bakir Izetbegović nije predsjednik Bosne i Hercegovine. On je predstavnik Bošnjaka u predsjedništvu Bosne i Hercegovine. On je sam jedan od 3. Nije sam. I njega se ništa ne pita ako nema glasa trojice. On je jedan i ponekad predsjedavajući kao i što je to srpski član predsjedništva. Ali pitanje jezika je ozbiljno pitanje. Čujemo i ovde ponekad u medijima u Beogradu, pa čak i u nekim zvaničnim nastupima jednog dijela političke elite koji govori bosanski jezik. Moramo se odrediti ovde, mora i Srbija kao država reći šta misli o tom pitanju. Hoćete na Sandžaku dobiti veoma brzo bosanski jezik. Dakle, konsenzusa oko jezika bosanskog u Bosni i Hercegovini nema. I mi ne možemo da to prihvatimo. Možemo da kažemo, ako Bošnjaci su se proglasili kao nacija 1993. godine, a osnovno obilježje nacije jezik, izvolite, govorite bošnjačkim jezikom, šta je problem? Mi to ne uskraćujemo. Mi ne tražimo da on govore srpskim jezikom. Ali nemojte na nam govoriti da mi govorimo bosanskim jezikom. Bosna još uvijek je ovde u nekom egzotičnom smislu lijepa destinacija. To uopšte nije više to.